Stručnjaci predviđaju značajan porast u razmeštanju ruskih jurišnih helikoptera K-52 Aligator na ukrajinsko ratište do kraja godine. Kao odgovor na najnoviju evropsku isporuku 14 tenkova Leopard 2A4 Kijevo, Rusija je pojačala svoju igru sa još ubica tenkova pod znacima navoda. Konkretno, fokus je na povećanju broja vazdušnih protivtenkovskih raketa 9K-121 Vihor. National Interest se usredsredio na ovaj porast ruskog raspoređivanja raketa. Oni napominju da ovaj potez označava strateški pomak u tekućem sukobu. Sa obe strane, koje se u velikoj meri oslanjuju na napredno protivtenkovsko oružje i bespilotne letelice, ruska proširena upotreba projektila Vihor naglašava njenu strategiju razvoja, primetio je List. Prema izveštaju ruskog državnog medija TASS, Rostek, vojni konglomerat, tvrdi da raketa Vihor nudi fenomenalnu preciznost udara, u suštini garantujući jedan projektil, jedan cilj. Proizvedena u kompaniji Kalašnjikov, ova municija se može lansirati iz jurišnog helikoptera K-52 Aligator, a uskoro će i helikopter Mi-28N biti nadograđen da nosi Vihor 1. Ove rakete su efikasne 24 sata i u nepovoljnim vremenskim uslovima. Uloga Vihora u specijalnoj vojnoj operaciji se povećava. Koristi se za uništavanje skrivenog i pokretnog oklopa, kao i za gađanje ukrajinskih vatrenih tačaka i dobro zaštićenih položaja, saopštio je Rostek.